Šta mi to dajemo kao primjer našoj djeci? Kako mi to postavljamo prioritete? Evo mašala ima i mlađih i starijih sestara. Ima vjerovatno i majke i kćerka ovdje. Kako se postavljaju prioriteti kad se sestra treba da uda? Kad kćerka treba da se uda, kad kćerka treba da bi se uda, koji su prioriteti naši? Kažemo da se ugledamo na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da slijedimo Kur'an i Sunnet, a prioritet je sve drugo. Ima li on završen fakultet, ima li on kuću, ima li on auto, ima li on posao, ima li sve? Pa kad će se udati? Ko to danas u Hanala ima obezbijeđeno sve? Gdje je čvrst oslonac u Allaha? Gdje je pouzdanje u Allaha? Ko to daje bereket? Ko to upravlja ljudskim srcima? Allah uzvišeni hrani ptice na grani. Allah hrani ribe u vodi. A mi tražimo nekakve diplome, tražimo materijalno obezbijeđenje, tražimo garanciju. I onda se čudimo, ja rab, što se desilo ovo? Kćerka mi nije sretna. Pa ti si joj postavila pogrešne prioritete, subhanala. To važi i za vas, sestre, subhanala. Znate li koliko subhanala je braće koji su ušli u duboke godine, a da nisu oženili? Nema auto, nema kuću, nema veliki meher, nema ništa da ti ponudi, subhanala. Ali ima hlak, ima srce koje kuca za Allaha uzvišenog.